U novostima televizije K3 večeras pogledajte. Na sjednici predsjedništva BiH ponovo preglasavanje Dodik protiv priznanja samoproglašenog Kosova, Džaferović i Komšić glasali za. Na Palama sahranjen Momčilo Krajišnik. U Banja Luci sastanak predstavnika boračke organizacije i zvaničnika Srpske. Miljan Vujović optužen za ubistvo Petra Bajčetića tvrdi 2016. godine pripremana likvidacija Vukote Govedarice. Održane sjednice Skupština opština Teslić i Čelinac. Prnjavor curenje otpada veliki problem za građane. Vrijeme sutra nestabilno, pad temperature. Novosti 18.45.